16. Međunarodni sajam ekologije i zaštite životne sredine otvorio je ministar Trivan, koji se, obraćajući se prisutnima, založio za stanje u kojem bi zaštita životne sredine bila važna za svakog građanina i za svačiji život, za privredu i društvo u celini. Ministar je istakao i da je spremna dokumentacija za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih vode i komunalnog otpada, a cilj je 359 sistema za preradu otpadnih vode. Na sajmu je posetio i štand grada Čačka, koji već 11 godina učestvuje. Na nama je samo sada sa našim službama da sprovedemo i završimo određene poslove. Kada to kažem, mislim na dovršetak dokumentacije kada je u pitanju postrojenja za otpadne vode. Zatim mislim na drugu zonu rekultivacije Prelića, obzirom da privodimo kraju rekultivaciju i sanaciju zone 1. Tako da su to sve poslovi koje ćemo mi zajedničkim snagama, dakle uz saradnju sa našim resornim ministarstvom, i završiti u narednom periodu. Ovde će danas imati priliku da naša komunalna preduzeća, koji su inače naši glavni nosioci aktivnosti, pokažu šta to oni rade, i uglavnom su to sve one aktivnosti koje su i finansirane sa resora ekologije. To je katastar zelenih površina na nivou gradskog zelenila, zatim izgradnja komunalnih reciklažnih ostrva i podzemnih kontejnera kada je u pitanju javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo. Dali smo šansu i nevladinom sektoru. Sa nama danas ovde učestvuje i Tehnološko-metalurški fakultet iz Beograda sa svojim prezentacijama. Ja iskreno verujem da ćemo mi imati jedan zapažen sajam. Čačak se svake godine na sajmu ekologije, prema rečima pomoćnice gradonačelnika, trudi da prikaže šta radi u toj budžetskoj godini i kakvi su planovi za narednu. Prvog sajamskog dana posećenost nije bila velika, ali Đokovićeva ističe da Čačak svake godine napravi uspešan sajamski nastup i dodaje da je saradnja, pre svega sa domaćim fakultetima, od neprocenjivog značaja. Saradnju imamo sa našim fakultetom tehničkih nauka, bar kada je u pitanju energetska efikasnost, i oni za nas rade zelene pasoše za našu energetsku efikasnost, za naše stambene objekte, za koje ćemo mi svakako se truditi da učestvujemo u brojnim projektima. A što se tiče Agronomskog fakulteta, i sa njima imamo određenu saradnju, tako da mi otprilike na prostoru našeg grada trudimo se da stvaramo partnerske relacije, a sve to znači objedinjujemo kroz naš naučno-tehnološki park. I evo, ja koristim priliku da najavim jednu značajnu aktivnost, to je Klimaton, 24-časovno druženje takmičarskog karaktera, gdje ćemo zajedničkim, da kažemo, idejama se truditi da damo neka nova rešenja kada je u pitanju borba sa klimatskim promenama. I evo, znači, to će se desiti 25. oktobra, imat ćemo veliki broj takmičara i bit će prilika da to i mediji zabeleže i da plasiraju javnosti. Pre 10 godina Čačak i Tehnološko-metalurški fakultet iz Beograda počeli su da sarađuju u okviru nulte emisije. Problemi sa kojima se svi svakodnevno suočavamo najviše se tiču zaštite životne sredine, štednje energije i reciklaže. Naš fakultet je najviše aktivan kroz zapravo istraživanja i projekte u oblasti zaštite prečišćavanja voda, zatim novih materijala koji se koriste za takve namene, dobijanje novih sistema za štednju energije, primjeni biotehnologije, dakle prečišćavanju vazduha kroz filtere, procese i sl. Dakle, velike su aktivnosti kada je u pitanju privreda, procesna privreda i naravno kad su u pitanju zaštite urbanih delova. Čačak će uskoro početi i sa realizacijom projekta koji se tiče sistema za preradu otpadnih voda. Svakako, naši stručnjaci će biti tu koordinirani sa drugim fakultetima i sa Ministarstvom zaštite životne sredine, tako da mi jesmo na raspolaganju, bilo kroz individualne ekspertize, kroz laboratorije, i naravno ono što mi stalno radimo, mi pripremamo kadar za ovu atraktivnu oblast, za koju vi znate da će biti veoma, veoma interesantno u narednom periodu kroz poglavlje 27 pridruživanja Evropskoj uniji. To su ogromne aktivnosti, to jako puno košta i potrebne, dakle, velika ulaganja i u, dakle, opremu, infrastrukturu, ali naravno i u novi mladi kadar. Ekofer je najreprezentativniji skup te vrste u ovom delu Evrope. Godišnje okuplja najodgovornije činioci iz sistema zaštite životne sredine, institucije, proizvođače oprema, distributere, reciklere, predstavnike lokalnih samouprava koji se bave ovom oblašću, komunalnih preduzeća, generatora otpada i stručne javnosti.